Dobar dan, dragi učenici. Danas ćemo govoriti o najvišim planinama u Bosni i Hercegovini. Naša zemlja ima na stotine različitih planina od kojih su vama poznati bar nekoliko desetina. Njih, nažalost, mi nemamo vremena da se posvijetimo svima njima. Zanimljivih tu planina ima kao što su Jahorina, Romanija, Dinara, Grmeć, Majevica, Kozara, Vlašić ili tako dalje. Mi smo se danas ipak odlučili da govorimo o planinama koje su više od 2000 metara, dakle najvišim dijelu Bosne i Hercegovine. Ono što je cilj današnje lekcije nije samo da vas nauči da nabrojite ove najviše vrhove u Bosni i Hercegovini, nego eto da se upoznamo sa dijelom naše domovine na malo drugačiji način. Odnosno da vidimo šta je specifično za svaku od tih visokih planina. Kada govorimo o ovoj visinskoj kategoriji planina koje su više od 2000 metara, odmah ću na početku reći da je njih 12 u Bosni i Hercegovini. Velika većina se nalazi u ovom jugoistočnom dijelu Bosne i Hercegovine području, hajde tako da kažem, između grada Sarajeva i crnogorske granice. Dakle, to je taj teren koji je generalno i najslabije prohodan u našoj zemlji, ali i planine koje se nalaze u ovom prostoru nam nude prilično spektakularne prizore, prirodne ljepote i slično zbog čega mogu biti jako interesantne u kontekstu izletničkog ili planinarskog turizma. Ipak, na samom početku da vam kažemo koji su to uopšte dijelovi Bosne i Hercegovine, oni pravi planinski. Za Bosnu i Hercegovini znate da je većinski brdsko-planinska zemlja. Međutim, pod pravim planinama se smatraju oni dijelovi reljefa koji su visoki hiljadu ili više metara iznad nivoa mora. Na ovoj karti koju vidite predstavljen je upravo takav teren. Vidite da on zahvata neki centralni dio Bosne i Hercegovine koji se pruža tzv. dinarskim pravcem pružanja od sjeverozapada prema jugoistoku i on zapravo čini krov, takozvani krov dinarida. Dinaridi su sve ove planine koje kod nas postoje. Nose je naziv po planini dinari koja se nalazi na granici Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Inače, planina Dinara, iako nije više od 2000 metara, je najviša planina susjedne Hrvatske, što će reći da susjedna Hrvatska nema niti jedan vrh koji bi spada u ovu kategoriju, a eto Bosna i Hercegovina ih ima čak 12. Na ovoj karti vidite i neke crne trokutove i to su upravo te planine o kojima ćemo mi danas govoriti, a njih je ukupno 12. Krenut ćemo od najviše planine, a to je svakako pogađate ili sigurno znate. Maglić. Maglić je visok 2386 metara i najviši je vrh Bosne i Hercegovine. Po samom njegovom nazivu možete zaključiti da je on vrlo često obavijen maglom, što je čest slučaj sa planinama. Takozvane visinske magle su u pitanju. Planina Maglić se nalazi na granici sa Crnom Gorom. Eto, ona je najviši vrh naše države. Crna Gora ima još neke više planine kao što su, kao što je primjer, Durmitor, jako poznata planina. Ipak, Maglić je jako značajan iz jednog drugog razloga, ne samo ovoga hipsometrijskog, odnosno visinskog. Maglić je dio nacionalnog parka Sutjeska, koji je naš najveći i najstariji nacionalni park. U podnožju planine Maglić se nalazi prašuma Peručica, za koju kažu da je najveća ili bar jedna od rijetkih preostalih prašuma u Evropi. Kad kažemo prašuma, nemojte misliti da je riječ o tropskoj kišnoj šumi. Ništa jedine prašume. Prašuma u ovom kontekstu znači praktično netaknuta šuma. Šuma koja već hiljadama godina existira bez ikakvog uticaja čovjeka. Dakle, potpuno se u njoj odvijaju neki prirodni procesi. Dobro, dakle, Maglić je najviša planina, ali eto nalazi se na granici. Dakle, je pogranična je planina. Samim vrhom prolazi granica prema Crnoj gori. Nju je susjedna i vrlo slična. Nešto malo manje poznata, ali gotovo je slično. Visoka, niža je samo 50 metara. Planina Volujak je također pogranična prema Crnoj gori. Objave planine se nalaze negdje na putu između Foče i Gacka. S tim što je Valujak malo bliže Gacku, a Maglić malo bliže Foče. Dakle, ovu planinu možemo praktično smatrati blizancem Maglića. Obje planine su prostorno prilično male, ali su izrazito visoke u ovom našem kontekstu. Od svih planina koje ću danas nabrojati, Ljubišnja je nekako možda i najmanje poznata. Ljubišnja je planina koja se također nalazi na granici Bosne i Hercegovine i Crne Gore, s tim što je većim dijelom smještena u Crnoj Gori, zbog čega se manje spominje recimo kod nas, evo recimo u školama. A, Ljubišnja je karakterična po je što nema neke izraste, jako je visoka preko 2000 metara, nema neke izraste vrhove, te je dobrim dijelom zaravnjena. Zapravo više liči na nekakav visoravan, odnosno platu, nego na pravu planinu. A, ipak njene strane se vrlo trmo spuštaju prema susjednim rijekama. Naročito je u tom kontekstu značajan kanjon Tarije. Opet jedna rijeka koja je granična između Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Za kanjon rijeke Tarije kažu da je jedan od najdubljih u cijelom svijetu. Čvrsnica. Čvrsnica je jedna hercegovačka planina. Inače, skoro sve ove planine koje ćemo mi danas spominjati A se nalazi ili u Južnoj Bosni ili u Sjevernoj Hercegovini. Dakle, to je taj krov dinarida koji je negdje ujedno ovaj, i razvođe između dva sliva, Jadranskog s jedne strane i cr Crnomorskog sa druge. Tako dakle, da se sa mnogih ovih planina zapravo rijeke slijevaju u dva sliva. Neki potoci teku prema sjeveru, a neki prema jugu. Sa Čvrsnicom to ipak nije slučaj. Ona je u cijelosti locirana u Hercegovinu, odnosno u sliv Neretve i Jadranskog mora. Ono po čemu je najznačajnija jeste, jesu dvije činjenice. Prva da je to najviši vrh Bosne i Hercegovine koji je u cijelosti a, u unutrašnjem dijelu, dakle, kojeg Bosna i Hercegovina ne dijeli sa drugim državama. Najviši vrh se zove pločno i visok je 2228 metara. A ono drugo, druga stvar po čemu znamo Za čvrsnicu jeste ovaj pejzaž koji vidim, odnosno ovaj neobični reljefni oblik koji se stručno zove prozorac, a u ovom kontekstu ga nazivaju Hajdučka vrata. Dakle, ovaj svojevrsni most ili prozorac koji je nastao prirodnim putem. Nažalost, imamo izvještaje da je u proteklih godina vrlo česta pojava da se planinari, neki turisti, penju na ovo i ovaj prije, tako da je on vrlo ugrožen u smislu njegovog eventualnog budućeg urušavanja. Pa su iz tamošnje gorske službi apelovali da se to ne radi. Čvrsnica je poznata i po najvišem jezeru u Bosni i Hercegovini. Jedno malo jezero Crvenjak, nekog prečnika 20 metara, se nalazi na oko 1900 metara nadmorske visine i najviše je u Bosni i Hercegovini. Čvrsnica je inače tipična Krećnjačka ili Krška planina, što će reći da baš i nema nekih potoka koji teku njome, ali u njenom podnožu se nalazi mnogo različitih izvora, odnosno vrela. Njoj susjedna planina je Prenj, razdvaja ih samo rijeka Neretva. Inače, Prenj će te vrlo lako uočiti na geografskim kartama. Naime, veliku okuku oko njega pravi rijeka Neretva. Obran je jedna od najzanimljivijih planina Bosne i Hercegovine, ali istovremeno i jedna od najopasnijih. Planinarenje ovom planinom koliko god ovaj bilo atraktivno, zahtjeva veliki nivo opreza zbog vrlo ovaj, strmog reljefa, a, a s druge strane, nakon posljednjeg rata je, nažalost, s dobrim dijelom planina minirana, zbog čega je potreban oprez. Sam naziv planine potiče iz slovenske metologije, najme vrhovni slovenski bog se zvao Perun, pa je od toga Perun nastalo Perunj, a od toga Perun je na kraju nastalo Prenj. Dakle, još jedna tipična krška hercegovačka planina. Na njenim rubovima se nalaze gradovi Mostar, Konjici, Jablanica. Sljedeća planina koja se opet značajno razlikuje od ovih ostalih je Vranica. Ona se nalazi u samom srcu, geografskom i geološkom srcu Bosne i Hercegovine, centralnom dijelu, od u blizu, blizu grada Gradića Fojnice. Vranca se od ostalih planina koje spominjem razlikuje po sljedećoj činjenici. Ona nije krška planina. Djelomično u njenoj geološkoj građi učestvuje i kraćnjaka, ali ovdašnji kraćnjaci su stariji, kompaktniji i ne pravi neke krške elemente reljefa, zbog čega na ovoj, na ovoj planini ima mnogo više planinskih potoka ali onaj hidrografski objekat po kojem je Vranica poznata, koji vidite na slici, jeste Prokoško jezero, zbog čega je planina Vranica i turistički relativno dobro posjećena. Nažalost, ta turistička posjećenost je negativno uticala na ekološka, ekološku očuvanost ove planine pa je recimo endemska vrsta koja je živjela u ovom jezeru, Alpski triton, gotovo u potpunosti nestao sa ovih prostora upravo zbog djelovanja čovjeka. Treskavica je planina najviša u ovom planinskom obruću oko Sarajeva. Ako hoćete, najviša planina kantona Sarajevo. Visoka 2083 metra. Zanimljivo da njen vrh ima više naziva. Najpoznatija su dva. Jedan je Mala Čaba, a drugi je Đokin Toranj. I Treskavica je poznata po nekakvim jezerima, ima ih četiri, a najveće je se to tako zove veliko jezero i njega vidimo na slici. Treskavica je također impozantna planina. Nažalost, posljednjim rat, nakon posljednjeg rata je u dobroj mjeri minirana, kao i pranj o kojem sam malo prije govorio, zbog čega se posjetiocima savjetuje oprez, odnosno neodstupanje od nekih uobičajenih planinarskih staza. Treskavica je razvodna planina, pa vode sa sjeverne strane Treskavice je teku prema rijeci Bosni, kupi ih rijeka Željeznica, a prema jugu teče Raketnica koja se dalje ulijeva u Nerijetu. Treskavica je dobila naziv po relativno čestim zemljotresima koji se znaju desiti u ovom području. Dakle, nije teško pretpostaviti. Planina Vran se nalazi u jugozapadnoj Bosni tamo negdje između dva krška polja, Duvanjskog i Dugog. Jednim dijelom ulazi u sastav parka prirode Blidinje jer se u njenom podnožu po i nalazi ovo relativno poznato Blidinje jezero. Sljedeća planina je možda i najpoznatija. Bjelašnica je olimpijska planina koja je ugostila takmičenja u alpskom skijanju tamo on je čuven je 1984. godine kada je Sarajevo bilo olimpijski grad. Bjelašnica je od svih ovih planina i turistički najiskorištenija. To naročito znaju Sarajlije. Rijetko ko ima iz Sarajeva da nikada nije posjetio planinu Bjelašnicu. Mnogi je posjećuju gotovo na sedmičnoj bazi. Planina Bjelašnica je u odnosno ove druge planine dosta naseljena. Naravno, planine generalno nisu gusto naseljene, ali kažem u poređenju sa ovim drugim planinama. U ovom kontekstu možemo reći da se na Bjelašnici nalazi nekoliko sela od kojih je najpoznatije sigurno Lukomir, kao najviše selo u Bosni i na skoro 1500 metara nadmorske visine. I ono je turistički, naravno, vrlo interesantno. A ovdje vidimo taj lokalitet Babinog dola gdje, gdje su glavna skijališta na Bjelašnici. Sam naziv Bjelašnica je logično da dolazi od bjeline snijega na njenim vrhovima. Planina Lelija je nešto na kartama lako očljiva, ali ipak nekako manje je spominjana zato što joj je pristup malo teži i nalazi se između Traskavice i Zelengore u blizini grada Kalinovika. Ona ima svojih karakterističnih pet vrhova. Zelengora je, iako nešto niža od Lelije poznatija, Susjedne su to dvije planine, a Zelengora se nalazi između Foče i Kalinovika. Zelengora je prvenstveno poznata po svojim jezerima. Čak devet jezera, manji naravno, većinom je riječ o ledničkim planinskim jezerima, ali u svijetu rijetko možete naći jednu planinu sa tolikim brojem jezera. Na ovoj slici vidimo Orlovačko jezero i u pozadini a vrh Bregoć sa 2014 metara kao najviši vrhovi planini. I posljednja planina koju ću danas pomenuti je Cincar. Jedina od svih koji se nalazi u zapadnom dijelu Bosne i Hercegovine nalazi se između Glamočkog i Kupraškog polja i ovo je zapravo jedino među ovima planinsko bilo. Što znači planinsko bilo? Pa to su planinski planin, relativno uske planine sa zaobljenim vrhovima i imaju potpunosti krški karakter. Cincar je inače naziv za pripadnika jednog vlaškog plemena Cincara koji su nekada živjeli na ovim prostorima. I eto, s ovom planinom završavamo današnju lekciju. Nadam se da vam je bila zanimljiva, da ste naučili nešto novo. A mi se vidimo sljedeće sedmice. Prijatno vam.